U narednim minutama pričamo o popisu i o Bosni i Hercegovini općenito, ali i dijaspori. Gost dnevnika je dr. Ehsad Boškajlo, bivši predsjednik Bosansko-Hercegovačko-Američke akademije za nauku i umjetnost. Dobar večer i dobrodošli. Hvala vam. Gospodine Boškajlo, na početku dnevnika govorili smo o popisu. Jeste li se i vi popisali, pošto upravo status građana koji žive izvan Bosne i Hercegovine čini se sporan? Ja sam se potpisao na popisima. I nije mi drago što rezultati potpisa nisu objavljeni. Dolazim iz zemlje koja ima normalne procese u društvenom životu i neobjavljivanje rezultata potpisa najjednostavnijim jezikom, ja moram reći, je kriminal. Jer protivljanje objavljivanju propisa zaustavlja jednog običnog građana Bosne i Hercegovine da kaže ko je, šta je, gdje živi, šta hoće i tako dalje. Koji je konkretan u stvari razlog vašeg dolaska u Bosnu i Hercegovinu? Mi smo u Americi prognanici iz Bosne i Hercegovine, ljudi koji se bave naukom i umjetnošću, organizovali jednu asocijaciju koja se zove Bosansko-Hercegovačko-Američka akademija za nauku i umjetnost. I organizujemo susrete svake godine u Bosni i Hercegovini. Znači, dovodimo stručnjake iz Amerike, Kanade, iz cijele Europe i svijeta da prezentiraju najnovija dostignuća u nauci, tehnici i medicini kako bi podijelili znanje sa kolegama iz domovine. Jer znanje koje se ne koristi i ne dijeli nije znanje. Nije znanje. Kakav je danas odnos bosansko-hercegovačke dijaspore prema Bosni i Hercegovini, odnosno kakav je odnos države Bosne i Hercegovine prema dijaspori, odnosno građanima koji žive van granica BiH? Pa ovako, što se tiče akademije, hoću da vam kažem da imamo mi izvanredne susrete sa akademskim građanima Bosne i Hercegovine. Ja dolazim iz Tuzle, prije pola sata sam stigao, gdje smo potpisali ugovor o saradnji sa Univerzitetom u Tuzli. Profesor Aida Cmkić, rektor univerziteta, i prorektor Farid Ljuca su potpisali ugovor sa akademijom o budućoj saradnji u naučno-istraživačkim radovima i tako dalje. Mi taj ugovor potpisujemo sa Univerzitetom u Osijeku za par dana u Neumu, gdje imamo konferenciju. Znači, naša saradnja sa akademskom zajednicom je odlična, solidna. Naša saradnja sa institucijama vlasti bi mogla biti bolja. Mi imamo Ministarstvo za raseljena lica i izbjeglice sa kojima imamo odličnu saradnju, međutim moramo popraviti saradnju sa drugim institucijama. Na koji konkretno način? Što je ono što dijaspora treba, što država Bosna i Hercegovina može ponuditi? Sad ću vam najjednostavnije da odgovorim. Mi dovodimo u Neom stotine predavača, vrhunskih stručnjaka iz svojih oblasti, iz tehnike, medicine, društvene nauka. To su Bosanci i Hercegovci koji su protjerani, koji žele da prenesu znanja na domaće kolege kako bi svima nama bilo bolje. Mi to nudimo besplatno. Mi ništa ne tražimo. Mi nudimo nešto što je nezamislivo da nema ove dijaspore. Nezamislivo je da vi danas ili sutra u Neumu imate najveće stručnjake iz onkologije, svjetske stručnjake onkologije, neurohirurgije, psijatrije, pedijatrije, ortopedije i ostale nauka, da ne nabrajam. Hoćete reći u stvari da bosansko-hercegovačka dijaspora, prije svega umjetnici, naučnici, vrsni stručnjaci u domenu, u poslu koji rade, žele pomoći Bosni i Hercegovini, ali jednostavno odgovora, feedbacka iz Bosne i Hercegovine nema? Odgovora ima, ali može da bude puno bolji. Odgovora ima, ali možemo ga i moramo ga popraviti, jer je nezamislivo da jedna država kao što je Bosna i Hercegovina, mala država, nije u stanju da prepozna resurse koje mi nudimo. Ili bar taj odnos ide nabolje, dakle, u odnosu na prije 10 godina, jel se popravio? Ide nabolje. Rekao sam na početku, pogotovo sa institucijama, sa univerzitetima, kao što je Tuzla, kao što je eto, i Osijek univerzitet je potpisio sam, ne mogu rekao sam. Kako vam izgleda situacija u Bosni i Hercegovini danas iz ugla čovjeka koji živi van Bosne i Hercegovine? Pa dolazim iz zemlje gdje je situacija sređena, gdje se živi normalno, gdje je u stvari omogućeno da razvijate svoj život. Mislim da trenutna politička i društvena nauka, situacija u Bosni i Hercegovini oduzima prava mladom čovjeku da živi. Dakle,
ako mlad čovjek u Bosni i Hercegovini završi univerzitet, završi školu, završi bilo kakvo obrazovanje, hoće da nađe posao, sa tim poslom on pokušava da osnuje familiju, porodicu. Dakle, ja smatram da trenutna politička i društvena situacija oduzima pravo većini mladih ljudi u Bosni i Hercegovini na normalan život. Ja to tako gledam. Gospodine Boškajlo, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala vam. Molim lijepo.